Poštovani gledalci, nastavljamo druženje na igralištu Radomir Mićić Miče. Pratite prijateljski duel između Trajala i Radničkog iz Pirota, Piroćanci u belim dresovima. Trener Milojko Gošić izvršio je dve izmene. Umesto golmana Jovanovića, sada je na golu Stefan Stojanović, došao iz Jagodine, a umesto Ristića ušao je mladi Aleksandar Tomić, napadač Trajala. Prema tome, Kruševljani u drugom delu nastupaju u sledećem sastavu: Stojanović, Milosavljević, Petrović, Cvetković, Savić, Trivan, Vesić, Gogić, Rajković, Nikolić i Tomić. Što se tiče Radničkog, ostaje onaj sastav iz prvih 45 minuta: Stamenković, Vlajković, Mančić, Dojkić, Nikolić, Tolić, Nemanja i Davor Petrov, Milinković, Ristov i Spasić. U prvih 45 minuta Trajal napadao, imao više od igre, Radnički u kontri veoma opasan, imao nekoliko prilika. Sve u svemu 0-0, pravedan rezultat. Prvih 45 minuta, vidjet ćemo šta će biti u nastavku. Rezultat i nije toliko bitan, međutim, pobjeda je pobjeda. Petrov. Uklizao je Trivan. Mančić. Pokazali su Piroćanci da umeju da igraju fudbal. Pokušavaju da ovakvim napadima ugroze gol golmana Stojanovića. Napravili su prekršaj kod lopte. Savić pušta loptu Stojanoviću. Ubacit će Stojanović u igru. Lopta prema Rajkoviću. Lopta za Trajal. Visoki Marko Rajković. Petrović. Petrović prema Saviću, odnosno Nikoliću. Ipak gol out video Nemanja Đurđević, glavni sudija iz Kruševca. Golman Stamenković. Trener Milojko Gošić, kao i u prvom poluvremenu, pored aut linije, savetuje, kritikuje svoje fudbalere. Cvetković prema Nikoliću, prilika za Trajal. Tomić, propuštena lopta, stiže Tomić, prilazi Milosavljević, okliznuo se Petrov i izbacio je Nikolić. Nemanja Milosavljević će ubaciti loptu. Gogić. Gogić prema Milosavljeviću. Pa ovo je Gogić, nema prekršaja. U aut je izbacio Dojkić. Spašava Stojanović. Cvetković, Trajal napada, ali pobegla je lopta Cvetkoviću. Ristov. Nemanja Petrov. Napada Radnički. Vlajković.
i offside pozicija. Bodri klupa Radničkog, svoje saigrače, namešta loptu Stojanović. Hvala Bogu, nema kiše. Ubi nas poslednjih dana. Rajković i Tomić. Nikolić. Pokušao je Nikolić da uposli Rajkovića, ipak lopta do Savića, vraća Savić prema Stojanoviću. Milosavljević zadržava loptu, Milosavljević. Iz prve Trivan. Trči Rajković. Stamenković. Nikolić. Smiruje igru odbrana Trejala. Petrović, Savić, Trivan. Gogić. Zastao je Gogić, sam je Cvetković, ali lopta prema Saviću. Spašava Cvetković. Uz liniju Petrov. Bravo za Savića. Borbeni Savić. Gubi loptu Gogić. Petrov. Tolić. Tolić prema Ristovu. Dojkić. Gubi loptu Dojkić. Imali brže igre. Pušta prednost. Sudija Đurđević, utjero je Ristov na travi. Milinković u duelu sa Tomićem. Izvinjava se Tomić. Žestoke duele ima mladi Aleksandar Tomić, zaista borac bez mane i straha. Dao je sudija Đurđević znak golmanu Stojanoviću da ubaci loptu. Visoki Rajković prema Vesiću. Bez razmišljanja Nikolić u aut. Nikolić. Izbacio je Vlajković. Cvetković vraća prema Saviću. Savić iz prve. Ne treba se igrati, bolje i ovako. Napali su Ristov i Milinković. Kome lopta, pressing fudbalera Trejala. Pronašao je Vlajkovića. A Petrov pravi prekršaj nad Petrovićem. Kome lopta, širi ruke Petrović prema Vesiću. Teška pozicija da se primi i da se zadrži. Na leđima je imao Petrova. Prišao je Nikolić, kratko Nikolić prema Petroviću. Rajković, Miro je Rajković, ali u sendviču Nikolića i Tolića napravljen je prekršaj.
Dobro se snašao Rajković. Nikolić brzo prema Milosavljeviću. Vraća Milosavljević do Trivana. Istrčava napad Radničkog, želi da poremeti igru Trajala. Savić, mirno Savić prema Cvetkoviću. Šteta što ovo nije otišlo do Milosavljevića. Radnički napada, greši Trivan. Aut za Trajal. Pritiska Trajal, traži idealnu priliku za gol. Petrović, Vesić. Nema prekršaja. A onda Vesić pravi prekršaj nad Vlajkovićem. Zaustave utakmicu sudija Đurđević. Igrač Pirota je na travi. Vidjet ćemo da li će ustati ili zatražiti pomoć lekara. Na povredu se žali Mančić, levi bek Radničkog. Savić i Milinković vode žestok duel. Sve je u redu. Cvetković. Žuri se Cvetkoviću. Milosavljević. Pas prema Tomiću. Šutira Gogić sa nekih 30 metara. Neprecizno preko gola. Ostaje 0-0 u Kruševcu. Trajal, Radnički, Pirot. Golman Stamenković namešta loptu. Nekoliko izmena će izvršiti trener Radničkog. Gleda golman Radničkog svoje saigrače. Visoka je za centarfora Milinkovića. Iz prve je Savić. Vesić. Prolazi Vesić. Prekršaj za Trajal. Bune se Piroćanci, smatraju da nije bilo. Ali to je njihov problem. Gogić kod lopte. Kratko prema Vesiću. Moraće da vrati Gogić loptu. Savić, Trivan. Nikolić po desnoj strani. Diže ruku Savić. Trivan prema Milosavljeviću. Neprecizno. Terenska inicijativa svakako je na strani Trajala, ali nema golova. Kažem, trener Gošić izve kombinovani sastav, čuva one najiskusnije. Za subotnji duel u pitanju je kup utakmica protiv ekipe iz Gadžinog Hana. Petrović. Nikolić. Iz prve Petrović. Na pravo mesto Dojkić. Nemanja Petrov, ali Savić zaustavlja opasan napad Radničkog. Vlajković. Ristov. Vlajković još jednom. Nikolić prema Ristovu, na pravom mestu Petrović, Gogić. Trivan. I dalje Trivan.
Kome lopta? Nikome. Jedna, dve, tri, četiri izmene vrši trener Radničkog. 14-15, 18-21. Kamenović, Mančić, Nikolić i Đorđević. Dobar u skoku Petrović, najavljene izmene. Vidjet ćemo ko izlazi. Kapiten Nikolić. Kao još. Broj 7 Petrov. Broj 4 Dojkić. I poslednji Mančić. Trener Trajala Miljojko Gošić izvršio je dve izmene. Izašao je golman Jovanović, ušao Stojanović i umesto Marka Ristića Aleksandar Tomić. Aut za goste iz Pirota. Vlajković. Milinković. Izbacuje Vesić. Vraća Tolić. Cvetković. Trči Tomić i Rajković. Prekršaj je napravio Nemanja Mančić. Gogić. Gogić u noge Tomiću, ispred njega Dojkić i dalje traje napad Reala. Nikolić, Gogić, još jednom Nikolić, zgusnuta odbrana Radničkog. Nikolić i aut za Trajal. Ipak prekršaj. Lepa prilika za Kruševljane. U 16 tercu Savić, Rajković, Trivan. Ume Nikolić dobro da centrira. Prilika za malo Trivan da savlada Stamenkovića na Trajal u ofanzivi. Petrović, ali samo prema Spasiću. Tomić. Tomić vraća prema Cvetkoviću. Nikolić. Ide Nikolić. Izbacio je Đorđević. Au za Kruševljane. Očekujemo ubacivanje Milosavljevića prema Rajkoviću. Šutira Gogić. Ostaje 0-0. I dalje traži je trener Trajala pressing od svojih saigrača. Bravo za Savića. Nikolić prema Vesiću i spašava Vlajković. Petrović. Da li će stići Igor? Trivan. Vraća Trivan prema Vesiću. Vlajković i Vesić u skoku. Krade loptu Gogić. I dalje Gogić. Visoka odbrana Radničkog Neda. Ovaj napad, imaju kontru Piroćanci. Spasić. Levo prema Mijatoviću, na pravom mestu Savić. Zaista komandant odbrane.
Milorad Savić na ovoj utakmici, Rajković, Gogić, Nikolić, diže ruku Rajković, izbacuje Tolić, lepa akcija Trajala. Nikolić pušta loptu Igoru Petroviću, levo je Vesić, kome lopta, prilazi Tomić, dobro je ovo primio Tomić, Vesić, dvojica ispred njega, novi aut, nemoguće da bude za Radnički. Ponovo Nikolić, Gogić, Savić, Trivanovi napad Trajala, desno je Milosavljević, da li će proći Milosavljević, prekršaj za Kruševljane, žuti karton zbog prigovora za Tolića. Očekujemo novo ubacivanje lopte pred gol golmana Stamenkovića. Milosavljević i Cvetković. Šta će uraditi Cvetković? Prema Nikoliću. Prilika i šteta. Gogić je šutirao. Čista pozicija za Filipa Gogića. Ali nema gola. Gosti organizuju napad. Mančić, ko će do lopte, Trivan pušta Stojanoviću. Cvetković, Nikolić. Kombinuju Cvetković i Nikolić. Teška lopta za Rajkovića. Savić. Vesić, Petrović, lepo Rajković prema Petrovića, odlazi u aut, ipak pokazuje pomoćni sudija Jakovljević da je aut za Trajal. Petrović. Uklizao je Vlajković, poskočio Igor Petrović. Novi aut za Kruševljane. Petrović. Gogić pogađa sudiju Đurđevića. Oduzima loptu Gogić. Prilika, ali brži je Stamenković, pratio je akciju Trajala, golman Radničkog. Agilni golman gostiju. Milosavljević. Cvetković i Nikolić na sredini terena. Još jednom Nikolić. Odbija se lopta od Tomića. Mirno Cvetković prema Gogiću. Prolazi Gogić. I dalje Gogić.
Mančić. Greši Mančić, Gogić. Cvetković traži Nikolić. Ne može ovo zaustaviti Vesić. Miroslav Stamenković, golman Radničkog. Pustio je Gogić u aut. Imali druge lopte. Petrović. Savić. Trivan iz prve prema Cvetkoviću. Još jednom Trivan. Rajković glavom, ali usamljen je Rajković u napadu. Tomić prema Vesiću i ofsajd pozicija igrača Trajala. Ostaje 0-0, poštovani gledalci. Da li ćemo videti barem jedan gol na ovoj utakmici? Vlajković. Čuva loptu Tolić. Iskusno, prekršaj. Tolić iz prve prema Vlajkoviću. Greši Vlajković, dobro se postavio Petrović. Vesić, ima li prostora za Vesića? Blokirao je Đorđević. Tolić. Dobro se postavio Triva, nema prekršaja, Radnički napada. Mančić. Centar šut Mančića, ali greši Ristov. Borbeni Petrović, Nikolić prema Rajkoviću, trči Rajković. Bez razmišljenja u aut šalje Davor Petrov. Žali se na povredu igrač Trajala Igor Petrović. Ne traži pomoć. Pratite napad Trajala po desnoj strani. Nikolić. I dalje Nikolić čuva loptu. Pokušao je da uposli Vesića i Rajkovića. Istračao je golman Stamenković, uhvatio loptu. Radnički organizuje napad po desnoj strani. Uklizava Cvetković i prekršaj nad Vlajkovićem. Borbeni Cvetković žuti karton je dobio. Kod lopte Filip Tolić. Da je sudija Nemanja Đuđević znak da se izvede prekršaj. Ali nema rešenja, izgleda Tolić. Greši Cvetković. Nema one klasične kontre da se izvede, ali prilika sada za Rajkovića. Rajković i dalje i nema gola. Nema gola, sviran je prekršaj nad golmanom. Lepa prilika za Rajkovića. Dobro se postavio i golman Stamenković. Ostaje 0-0.
moralo je ovo mnogo brže, bolje i efikasnije da se izvede. Golman Stamenković pokazuje hrabrost u ovom duelu sa Rajkovićem. Radnički organizuje napad, ali gube Kruševljeni loptu. Savić prema Tomiću. Greši Tomić i ispravlja svoju grešku. Nikolić. Rajković. Prekršaj je i nad Rajković. Gogić brzo prema Nikoliću. Nikolić do Vesića. Malo je falilo. Golman Radničko gleda kome dati loptu. Skočuje Trivan. Krade loptu Tomić i Gogić. Vraća Spasić prema svom golmanu. Radnički napada. Spasić. Šutira Spasić, totalno neprecizno prema golu golmana Stojanovića. Izvršit će novu izmenu trener gostiju. Gađat će Stojanović Rajkovića. Ide visoki Rajković. Korner za Trail, dobro je ispalo. Još jednu izmenu. Izlazi Rajičević, odnosno ulazi Rajičević, a izašao je centarfor Milinković. Korner sa desne strane, interveniše golman Stamenković. Skočuje Vesić, ukrao loptu, Nikolić. I dalje Nikolić, prilika, prolazi Nikolić i izašla je lopta. Pogledao je Nikolić pomoćnog sudiju Milenkovića. Ostaje 0-0 u Kruševcu između Trajala i Radničkog iz Pirota. Glavom Ristov iz prve. Trivan. Petrov. Prime loptu Rajković. Tomić iznenadna prilika za Trail. Bravo za Tomića i šteta, najbolja akcija na utakmici. Tomić Nikolić. Iz prve šutirao kapiten Traila, dosta sreće sada za Stamenkovića. Najbolji detalj utakmice. Izmena kod Trajala, izlazi Vesić, a ulazi Nikola Milošević. Nikola Milošević oporavio se potpuno. Bez razmišljanja. Petrović u aut. Vlajković.
ofanzivni bek Radničkog. Petrović iz prve, teško da će ovo primiti Rajković, Nikolić, kako samo gradi Nikolić. Pratite napad Reala, Milosavljević, Milosavljević prema Rajkoviću, interveniše odbrana Radničkog. U drugom poluvremenu zaista potpuna inicijativa fudbalera Trajala prema golu Stamenkovića, ali nema one prave prilike za gol. Jedan od retkih napada Radničkog. I za malo da Piroćanci dođu do vođstva. Šutirao je Ristov. Na drugoj stativi bio je Đorđević. Žali se na povredu Nemanja Milosavljević. Sada je ustao. Da li je sve u redu? Želi Gošić da izvrši brzu izmenu ako je Milosavljević i ole malo povređen. Skočuje Radmanovac da uđe, međutim sve je u redu. Iz minuta u minut i bliže se polako i kraj utakmice. Radnički napada. Interveniše Savić, Milosavljević u aut. Ristov. Dobra varka Ristova. Šutira Ristov pravo u ruke golmana Stojanovića. Kome lopta? Dobar u skoku Petrov. Ristov. Milosavljević, Milosavljević prema Cvetkoviću, gubi loptu Cvetković. Napad po levoj strani. Opasno sada za gol Trajala. I siguran pogodak, promašuje Mančić. Lepa akcija Radničkog. Prava prilika za Mančića, ali nema gola na svu sreću. Stojanović. Vraća Petrov. Poslednja 2-3 minuta inicijativa Radničkog. Milosavljević. Sigurno još 5-6 minuta do kraja. 0-0 i dalje, Vlajković grudima vraća prema Stamenkoviću. Nekontrolisano prema svojim napadačima, na pravom mestu Savić, Cvetković, Trivan, Nikolić, gradi Nikolić, Tomić prema Rajkoviću, Tolić visoko. Da li će stići Milosavljević? Dobar centar šut. Skočuje Cvetković i napravio prekršaj. Kraći predah. Toplo sparno vreme danas. Nisu baš idealni uslovi za fudbal. Vlažnost je velika.
Bravo za Savića. Rajković prema Gogiću. Desno je Milosavljević. Milosavljević gleda raspored svojih fudbalera prema Rajkoviću, ali Stamenković pokazuje zavidno znanje. Golman Radničkog. Savić grudima smiruje. A Radnički će izvršiti još dve, tri izmene. Izgleda je mladi pogon u pitanju. Mladinci. Milosavljević. Rajković prema Nikoliću. Odlično prema Dotomića. I nema ništa od ovoga. Smiruje Spasić. Prekršaj Petrovića. Najavljene izmene. 13, 16 i 17. Rejičević, Đorđević, Mijatović. Izlaši i Ristov. I Vlajković, a treći je Spasić. Radnički napada. Cvetković iskusno. Lopta za trajal. Sigurno treneri mogu biti zadovoljni. Dosta trčanja, zalaganja na ovoj utakmici. Bilo je prilika. Vidjet ćemo da li će se završiti ovaj meč bez golova. Trajal se sprema za subotu. Važan meč kupa Srbije, istočne Srbije. Predsednik kluba Vladan Gašić odlučit će da li će se odigrati na igralištu Trajala ili ovde na igralištu Radomir Mićić Miče. Bićete obavešteni o tome. Nikolić. Gogić. Milošević prema Petroviću, prolazi Petrović, prilika za trajal, ubacio je Petrović, nema nikog na prvoj stativi. Daleko od svog gola Mančić, Trivan. Dobro je ispalo, Milosavljević, Gogić. Zastao je Gogić. Cvetković. Milosavljević. Desno je Nikolić. Kome lopta? Prema Rajkoviću. Interveniše Tolić. I još jedan napad Trajala. Nikolić. Tomić. Ne prima baš dobro loptu Tomić. I lopta za Piroćance. Vidjet ćemo koliko je sudija Đuđević produžio ovaj meč. Stamenković
Milosavljević u aut. Radnički napada. Rajičević, ali krade loptu Tomić. Nikolić. Hoće do lopte. Gogić, Rajković. Nikolić iz prve prema Gogiću, ali tu je golman Stamenković. Novi aut za Radnički. Đorđević. Kruži lopta oko odbrane Trajala. Izgubili su Piroćanci. Nikolić organizuje napad. Trči Milošević. Imali prilike za Miloševića. I 1-0. Bravo. Bravo za Nikolu Miloševića. Izdržao je na nogama Nikola Milošević i u svom stilu zatresao mrežu. Tužen je golman Radničkog Stamenković, zaista trudio se maksimalno na ovoj utakmici, ali Nikola Milošević je, čini mi se, stavio tačku na ovaj meč. Poslednji trenuci utakmice, svi čestitaju Nikoli Miloševiću. 1-0, vodi Trajal. Nije baš jasno Piroćancima kako su primili ovaj gol. Borili su se i oni i pokazali možda da će u Srpskoj ligi da budu jedan od vodećih timova. I ovog trenutka sudija Nemanja Đuđić označuje kraj zaslužena pobeda fudbalera Trajala u prijateljskom meču protiv Piroćanaca. Strelac jedinog gola bio je Nikola Milošević u nadoknadi vremena. Sportski pozdrav fudbalera Trajala i Radničkog iz Pirota. Puno uspeha želimo Piroćancima, a naše obaveze prelaze u subotu kada pratimo polufinale Kupa Istočne Srbije. Eto toliko, poštovani gledalci. Na svu sreću nije padala kiša, ali bilo je veoma sparno. Pozdravlja vas moj kolega Dalibor Daki Begović i Bojan Sremčević. Prijatno s program Televizije Plus.